Srbija će verovatno morati da izdvoji između 50 i 60 miliona dolara za nabavku vakcina protiv koronavirusa, s tim što je već morala da izdvoji između 7 i 8 miliona za avansno plaćanje za neke od njih, kaže premijerka Ana Brnabić. Brnabićeva je na skupu povodom obeležavanja Međunarodnog dana ljudskih prava ukazala da je nabavka vakcina samo jedan od primjera koji ilustruje koliki je jaz između bogatih i siromašnih zemalja, jaz koji će se nakon pandemije i dodatno produbiti. Nabavka vakcina je skup proces. Za sve vakcine, bilateralno ili kroz međunarodne mehanizme, kao što je COVAX, avansno morate da platite da stanete u taj red, da izdvojite iz budžeta koji je već iscrpljen. Ako ne možete, vi ne stajete u red, što znači da nemate vakcinu tokom 2021. godine, ukazala je premijerka. Srbija, dodala je, danas ima veći međunarodni ugled i u malo je drugačijoj situaciji, iako svakako mučnoj, da dođe do vakcine, ali da se može zamisliti kako siromašnije zemlje i one koje imaju više stanovnika ne mogu ni da dođu do proizvođača vakcine. Iznela je podatak da je, primjera radi, Kanada unapred kupila toliko vakcina da može 5 puta da vakciniše svakog Kanađanina. Mi smo u situaciji da imamo nešto optimističniju sliku po pitanju vakcina, ali je borba teška i mučna i odvija se svaki dan. Juče sam razgovarala sa proizvođačem vakcina koja će uskoro biti registrovana u Evropskoj uniji i do kojeg smo jedva došli. On nam je rekao da možete da dobijete vakcinu od nas u četvrtom kvartalu 2021. godine, do tada smo prodali, prenela je Brnabićeva. Ona je istakla da se Srbija trudi da obezbedi vakcinu što pre kako bi se sačuvali životi i započeo oporavak privrede.